Ističe je da je za sve viruse poznato da ostavljaju dobar imunitet koji traje 3 do 5 godina. Ušli smo u fazu gašenja epidemije virusa, kaže član kriznog štaba Branimir Nestorović i dodaje da je indeks zaraznosti virusa pao ispod 1. Pojašnjava da indeks zaraznosti pokazuje koliko zaraženi može da inficira ljudi oko sebe i da je na početku pandemije, prema podacima SZO, indeks zaraznosti bila 2 do 2,5, a da je u Italiji indeks bio čak i preko 5. Kod nas je sad i u većini evropskih zemalja indeks zaraznosti ispod 1. Lokalno se epidemija gasi, ali globalno još nije gotova pandemija. Morat ćemo da čuvamo granice, pojasnio Nestorović za TV Pink i ocenio da Srbija spada među najuspešniju zemlju u borbi sa epidemijom virusa. Nestorović kaže da će virus sigurno nestati tokom leta, a ukoliko se vrati na jesen, bit će ponovo rizičan za stariju populaciju. Ističe da je za sve viruse poznato da ostavljaju dobar imunitet koji traje 3 do 5 godina.